Nevladina organizacija Crnogorska kulturna mreža i ove godine povodom Dana nezavisnosti organizuje koncert na Cetinju. Više detalja kazat će nam Aleksandar Damjanović. Aleksandre, dobar dan, dobrodošao u Tačno 1. Dobar dan, pozdrav vašim gledalcima i koristim priliku da se zahvalim vašoj televiziji na podršci koju dajete emisiji Crnogorske kulturne mreže. Evo da uputimo malo gledalce, koja je misija Crnogorske kulturne mreže i da nam predstavite malo vašu organizaciju. Crnogorska kulturna mreža je osnovana u decembru 2009. godine. Naša osnovna misija je bila edukacija građana, a pogotovo omladine na poštovanje države i državnih simbola, jer sami znate da određen broj građana, a naročito političara, nisu prihvatali Crnu Goru za sopstvenu državu, dizajnirali su lošu sliku o njoj, zatim je bio problem i oko nepoštovanja državnih simbola i mi smo, grupa građana se skupila oko te ideje da bismo mogli javno da djelujemo, morali smo da osnujemo organizaciju, osnovali smo Crnogorsku kulturnu mrežu i smatrali smo da se 21. maj, koji je najznačajniji datum u ponosnom istorijskom trajanju Crne Gore, obilježava na pravi način i smatrali smo da protokolarni prijemi nijesu dovoljni da bi se obilježio tako jedan značajan datum i smatramo da i građani Crne Gore imaju pravo da osjete slast veselja kojem je država. Iz tog razloga smo počeli da organizujemo proslave za narod, znači da građani se vesele, okupljaju. Evo već 4. godinu za redom organizujemo proslavu Dana nezavisnosti. Kako ste to zamislili ove godine, dakle 21. maja na Cetinju? Da, tako je. Samo želim da naglasim da nam je prošle godine smo radili u 3 grada, ove godine nam je izvorna ideja bila da proslava bude svojevrstan karavan, da se organizuje u 7 crnogorskih gradova shodno jubileju, ali nažalost nijesmo uspjeli da obezbijedimo finansijska sredstva, morali smo čak i kreditno da se zadužimo da bismo organizovali proslavu u prijestolnicu. Znači, ove godine na Studentskom trgu u prijestolnici će biti upriličena, ne bih baš rekao koncert, nego svečana proslava Dana nezavisnosti po sloganu da je vječna Crna Gora. Rekli smo dakle da nije samo koncert, već tu postoji jedan dramski moment, je li tako? Tako je, znači mi se uvijek trudimo da kroz živu riječ mladim ljudima prezentujemo crnogorski identitet, crnogorski jezik i crnogorski sport, tako da će ove godine biti jedna porodična priča, dijalog između djeda i unučadi, tačnije unučadi dolaze kod djeda u posjetu, on ih vodi kroz prošla vremena, oni njega vode kroz buduća vremena. Također ove godine kroz proslavu ćemo dati znatan akcenat proslavi 200 godina od rođenja Petra II. Petrovića Njegoša. Ko će sve učestvovati u proslavi Dana nezavisnosti na Cetinju? Pa, od ove godine ćemo imati dosta obimnu listu učesnika, znači bit će ono što reprezentuje Crnu Goru, to su mladi guslali kulturno-umjetničkog društva Župa, zatim bit će folklorni ansambl Centar za kulturu Rožaje koji će izvesti kulturne igre manjinskih naroda, zatim nastupit će učesnici Letaka zvijezdama, veliki koncert će održati grupa Perper, mini koncert će održati Darko Martinović, tu su još neko ko je najviše do sada uradio na promociji crnogorske izvorne muzike, Branka Šćepanović, zatim Zoran Kalezić, tu će biti Bane Nedović, Srećko Savović ove godine, znači bit će i Maida Muratović, zatim Adil Avdija i ove godine, znači kao i prošle se trudimo da više šansu pružimo mladim, manje afirmisanim muzičarima koji rade daleko svjetlo pozornice, da dobiju priliku da nastupe na tako jednoj velikoj manifestaciji. Složit ćete se da je 21. maj najznačajniji događaj koji se organizuje u jednoj kalendarskoj godini u Crnoj Gori. Koji su vaši planovi za dalje? Dakle, poslije organizacije proslave 21. maja imate još nekih interesantnih ideja? Samo želim da se nadovežem još iz prethodne rečenice, da kažem da će muzičari raznih vjera i nacija poslati poruku 100 podjelama, zatim kroz proslavu promovišemo akciju Crna Gora, naš dom, tako da želimo da pozovemo sve, naročito mlade, da se okrenu Crnoj Gori, da nam je Crna Gora jedna jedina, mi bliže i bolje nemamo, tako moramo ujediniti svoje potencijale, da izgrađujemo da bude što bolja i što ljepša, jer mladi su budućnost ove države. Crnogorska kulturna mreža, kao što sam rekao na početku, osnovani smo sa ciljem organizacije značajnih državnih praznika, tako da nakon 21. maja ide 13. jul, jer da nije bilo 13. jula 1941. ne bi bilo ni 21. maja 2006. godine. Zatim imamo na standardni, nakon 13. jula imamo na standardni projekat koji radimo sa možda najvećim emocijama posle 21. maja, to je projekat Nikšićko pivo Sport Fest koji već je 4. godinu za redom organizujemo na Gradskom trgu u Nikšiću. Zatim ćemo u septembru pokrenuti jednu akciju koja će imati za cilj da se mladim ljudima, bez obzira da li se krste, klanjuju na vjeru
na vjeru ili na kojoj partiji pripadaju, da im se omogući pravo na rad i da mladi dobiju šansu da se dokažu na visokim državnim funkcijama ili eto ne bude baš na visokim, ali nek bude na rukovodećim funkcijama. Aleksandra, ja bih ti se zahvalila na gostovanju. Evo da kažem da će Prva televizija biti tu da proprati sve vaše aktivnosti i naravno u uzorak se vidimo na Cetinju. Hvala vam i koristim priliku zbog velike gledanosti vaše televizije da pozovem sve građane Crne Gore da dođu 21. maja u Prijestolnici, da se zajednički veselimo u rođendanu naše domovine Crne Gore. Također želim da se zahvalim svim partnerima Prijestolnici Cetinje i svim onima koji su prepoznali značaj ovog projekta. Hvala također i onima kojima smo se obratili za partnerstvo, a nisu prepoznali taj značaj na prvom mjestu državnih institucija. Aleksandre, hvala još jednom. Imamo još dosta interesantnih priča za vas danas, pa vas pozivamo da budete uz Prvu televiziju, tačno 1 do 14 sati.